Pored obeležavanja Dana pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu i Dana Evrope putem svečane ceremonije polaganja venaca, lokalna samouprava opštine Beočinje podizanjem još dve spomen ploče na spomen obeležju Stevana Petrovića Brila u Beočinu, prema rečima predsednika opštine Beočin, magistra Bogdana Cvejića, želela da se ne zaboravi žrtva stradalih u Prvom svetskom ratu i novim ratovima. Juče su pored spomenika heroja Brila postavljena još dva spomenika, ne sa željom da se ovaj spomenik borbe protiv fašizma umanje, nego upravo da se uveća. To su spomenici palim žrtvama u Prvom svetskom ratu sa teritorije opštine Beočin i spomenik ljudima koji su dali svoje živote u ratovima od 1991. do 1995. Tu su njihova imena, četiri čoveka sa teritorije opštine Beočin su dali svoj život u borbama koje su vođene od 1991. do 1995. I mi, evo na ovaj današnji dan, želimo da odamo počast upravo tim ljudima koji su dali svoje živote u svim ovim ratovima koji su iza nas. Ja koristim priliku na današnji dan kada je zapravo Dan Evrope i Dan pobede nad fašizmom da se prisetim i tih ljudi koji su ne manje važni i ne manje bitni od onih koji su dali život u Drugom svetskom ratu, i koristim ovu priliku da im danas odam počast. Podignute su spomen ploče jedinice Prve armije Kraljevine Srbije, koja je 9. i 10. novembra 1918. godine oslobodila Beočin i stvorila uslove za presjedinjavanje Matici Srbiji, kao i ploča poginulima sa teritorije opštine u građanskom ratu na prostorima SFRJ od 1991. do 1995. godine, a to su Siniša Šušnjar, Milorad Crepulja, Boro Topalović i Tomo Božić.